Pa ništa, on džaba otvara ovdje, nemoš da otvara. Ma ne može bre, pa džabe bre, pa ne može sad čovjeku dokazati. O jebe. Mi u obilazak, vozimo se ki direktori. Glazimo da vidimo šta se dešava. Dođite posle. Dođite tu pino kao. Pa je. Čidimo tam da odradimo nešto pa će ne vratiti. Istina, ko mi ministri obilazimo ovdje ljudi. Sve. Molim. Proterinska puta. Evo, vraćamo se nazad, moma se zaglibio. Ovamo. Moma se zaglibio svoj tu. Pa uleteo ovamo ko pola puda, evo sad ulazi kod kuće, ajde. Ajde. A nema ništa. Ti čujemo. Evo ga pa, evo. Sad je ovo, sad ćemo imati tu, ovdje stručiti, sad pa.